Intervju 20, srijeda u 20 sati. Kako Bosanci i biznis? Da li su vam se oni obraćali za neku pomoć, za neke... Nema Bosanac. Ne. To su dvije stvari. Ja više imam prijatelja iz Sarajeva u Beču nego u Sarajevu. Šta je najvažnije za uspjeh? Želje da se uspije. Obavezno pogledajte Intervju 20.